Jer oni su govorili, ti malumri, šta su oni govorili? Oni kažu, vidite, ako je Mohamed bio, kada se okretao prema Kaabi, u pravu, pa se sad okrenuo prema Bejtul Maktisu, on je u krivu, na u grešci. A ako je okretao se prema Kaabi, pa to bilo pogrešno, pa se sad popravio, pa se okrećio prema Bejtul Maktisu, opet je radio pogrešno. Znači, Mohamed i njegovi sedbenici u svakom slučaju imaju grešku. Bilo da su je popravili, da je nisu popravili. Uglavnom, oni su uvijek šta? U grešci. Može li se ovako kazati? Allahov poslanik, kada se okrenuo prema Kaabi, okrenuo se po naredbu uzvišenog Allaha. Ako se okrenuo od Kaabe, opet je naredba. Pa ne može razum suditi din islam. Nego ti se okrenuo, kako ti uzvišen, a Allah pripada istok i zapad. Naređuje, možeš se okretati. Kako ti, gdje ti naredi, ti se tu moraš okrenuti, to je to. Da nam svaki namaz naredi, da nam je napravio 10 kibli, da se moramo u svakom namazu okrenuti prema drugoj kibli, morali bi se pokoriti. To je uzvišenog Allaha, njegovo pravo da propisuje šta želi, a naše je da kažemo, čuli smo i pokoravamo se. Međutim, ljudi koji dođu i koji svojim razumom žele suditi Allahove vjeri ili mogu mijenjati kako žele u svojoj vjeri, naravno da će kazati, jel tako, da će uvijek dovoditi upitnim propise i ono što je uzvišeni Allah, te barake o teala, objavio.